Uvaženi gledalci, pratite Top 1. Moje ime je Nevena Cvijović, a ovo su najvažnije vijesti. Od Đukanovića smo dobili poziv da sami pristanemo na nestanak i brisanje svoje istorije, kaže Joanikije. Dijalog Beograda i Prištine bi trebalo što prije nastaviti, ocijenio je Đukanović u razgovoru sa Kurtijem. U Skupštini završena rasprava o predlogu zakona o amnestiji. Sutra oblačno, na sjeveru moguća kiša. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović ponudio nam je da likvidiramo sami sebe i da izbrišemo svoju istoriju, kazao je vladika Joaniki u intervju za Sputnik. To što je ponudio nije samo pitanje imena. Kada se mijenja nekome ime, mijenja se i njegov identitet i njegova istorija i sve iz temelja. Zapravo dobili smo od predsjednika Crne Gore poziv da sami pristanemo na nestanak i brisanje svoje istorije i kanonske tradicije, rekao je Joanikije i dodao da mu Đukanović danas sve više liči na poglavnika Antu Pavelića koji je osnovao Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Koordinator Pravnog savjeta Mitropolije Crnogorsko-Primorske Velibor Džomić potvrdio je vijestima da iz vlade Crne Gore još uvijek nemaju odgovor na Mitropolitovo pismo za nastavak pregovora oko zakona o slobodi i vjeroispovijesti. Očekujem da vlade i njihov ekspertski tim što prije odgovore kako bi se razgovori nastavili, istakao je Džomić. Mitropoliji je sporno nekoliko članova zakona koji se uglavnom tiču njene imovine, za koju ona tvrdi da je crkvena i regularno upisana u katastar, dok je iz vlade osporavaju. U zgradi predsjedništva u Podgorici završene su hitne konsultacije prvog čovjeka Crne Gore Mila Đukanovića i premijera Duška Markovića o daljim koracima prema Srbiji poslije sinoćne odluke da granice države i dalje budu zatvorene za građane Srbije, pišu novosti. Kako prenose dobro obavješteni izvori ovog medija, Đukanović i Marković su razmatrali moguće posljedice svog poteza na predstojeću turističku sezonu, a s obzirom na to da većina gostiju na Crnogorsko primorje dolazi iz Srbije. Odluka da se granice prema Srbiji, Bosni i Hercegovini ne otvaraju napravila štetu cijelom Crnogorskom primorju, saopštio je za Blic predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić. Za Herceg Novi se kaže da je drugi Beograd na moru. U tom smislu sam i pozvao ljude da ne nasjedaju na provokacije, nego da ponovo dođu. Ovdje je veliki broj ljudi, vikendaša i onih koji imaju svoje apartmane i vikendice. Već je puno ljudi ovde. Ne bi ovo trebalo da poremeti te odnose koje imamo sa braćom u Srbiji i Bosni i Hercegovini, kazao je Katić. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin kazao je danas da se vlast u Crnoj Gori ne bori protiv virusa, već se bori protiv Srba. Zabrana ulaska Srbima u Crnu Goru valjda treba da pomogne izgradnji domovinskog identiteta Crne Gore, pošto zdravlju nacije sigurno neće pomoći. Kome je Sekula Drljević omiljeni ideolog, tome su i rasni zakoni nezavisne države Hrvatske pravna inspiracija, rekao je Vulin. Kako se ponašate, a to važi za sve, ne samo za Crnu Goru, kako se ponašate sa Srbima, sa kojima živite, to očekujte od Srbije kraj koje živite. Ne može biti drugačije. Ne možemo mi da se pravimo, smo mi u sjajnim odnosima, sve je dobro i srdačno, a onda vi odete kući i maltretirate moje sunarodnike, vaše, maltretirate Srbe koji žive u Crnoj Gori. Ne možete. Novinar lista Danas, Zoran Panović, upozorava da se treba uzdržati od poređenja Crne Gore sa nezavisnom državom Hrvatskom. To su prejake riječi i od toga se treba čuvati. Danas sam čuo da je ovako počelo i u Njemačkoj 1933. godine. To su opasne teze i treba voditi računa šta se priča, upozorava Panović. On smatra da će držanje granice između Srbije i Crne Gore zatvorenom biti teško, posebno kada se epidemiološka situacija poboljša. Mislim da jednostavno vrlo su opasne teze. Ja sigurno Srbi u Crnoj Gori nemaju taj identitet crnogorski, sigurno nema. On mora doći i mora se zaokružiti uz neku dozu rasrbljavanja. To je neminovno. Ali mislim isto također porediti, ne treba banalizovati stvari, mislim, na taj način. Ne treba porediti sve što nam se ne sviđa ali što nije u skladu sa srpskim nekim interesima ili pravima Srba, porediti sa NDH, sa Hitlerom, to su malo ipak možda prejake reči.
predsjednik Crne Gore Milo Đukanović u razgovoru sa premijerom na dužnosti Republike Kosovo Aljbinom Kurtijem rekao je da se nada da će se ubrzo stvoriti uslovi za nastavak i intenziviranje dijaloga Beograda i Prištine. Đukanović je pozdravio odluku vlade Kosova o ukidanju taksi kao hrabrujući korak ka obnovi povjerenja i ukazao nadu u skoro nalaženje kvalitetnog i dugoročno održivog rješenja koje će biti prilog regionalnoj stabilnosti i prosperitetu ka zajedničkom cilju integraciji u Evropsku uniju. Kurti je potvrdio posvećenost dobro pripremljenom nastavku dijaloga Beograda i Prištine, ističući da problemi postoje, ali da se radom i saradnjom u budućnosti može ići naprijed. Crnogorski premijer Duško Marković izjavio je saučešće porodicama preminulih od COVID-19. Pobijedili smo epidemiju COVID-19, ali je nekoliko porodica izgubilo svoje najbliže, a Crna Gora ostala bez svojih uzornih građana. Iako smo učinili sve da sačuvamo njihove živote, koronavirus je nažalost uzeo danak. U ime vlade i u svoje lično ime iskazujem saučešće i saosjećanje sa familijama preminulih, napisao je premijer na Twitter nalogu. Pomoćnik direktora Instituta za javno zdravlje Senad Begić u Bojama jutra kazao je da bi bio neiskren kada bi kazao da ga otvaranje granica ne plaši. Begić je saopštio i da to što smo korona free ne znači da je opasnost prošla. To samo označava da je nivo rizika nizak. Dok svijet ne završi sa pandemijom koronavirusa, nijedna zemlja ne može da odahne, upozorio je Begić. On je kazao da djeca u vrtićima, koji bi, kako je najavljeno, trebalo da budu otvoreni naredne sedmice, neće nositi maske. Ali vaspitači i drugo tehničko osoblje će biti obavezni, rekao je Begić. Nešto optimalno, neka cifra sa kojom mi baratamo je između 150 i 200 osoba na otvorenom prostoru. U zatvorenom prostoru opet se moraju u obzir uzeti prije svega veličina zatvorenog prostora, organizacija. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajević pozvao je predsjednike parlamentarnih partija na konsultativni sastanak u ponedjeljak 1. juna u 12 sati. U pozivnom pismu predsjednik Brajević navodi da je u susret predstojećim parlamentarnim izborima neophodno da svi učesnici političkog života daju doprinos većoj transparentnosti sveukupnog izbornog procesa i poboljšanju izbornog ambijenta, uvažavajući međunarodne standarde i najbolju demokratsku praksu, saopštili su iz Skupštine, navodi CDM. U Skupštini je danas završena rasprava o predlogu zakona o amnestiji, koji su predložili poslanici vladajuće koalicije, koje opozicija optužuje da vode predizbornu kampanju i na ovaj način i žele da pomognu ubicama. Iz opozicije su ponovili da je zakon predložen kao dio predizborne kampanje, jer zatvorenici podržavaju DPS, kao i zbog građana koji su nezakonito zatvoreni, usled mjera koje je donijelo Nacionalno koordinacijono tijelo za borbu protiv zaraznih bolesti. Socijaldemokrate su ranije saopštile da neće glasati za zakon ako se ne usvoji njihov amandman. Ispred zgrade Skupštine opštine Budva počelo je postavljanje šatora u kome će biti održana sjednica lokalnog parlamenta, pišu vijesti. Predsjednik Skupštine opštine Budva, Krsto Radović, slijedeći preporuke Instituta za javno zdravlje, odlučio je da se montira šator jer u Budvi nema zatvorene sale koja zadovoljava epidemiološke uslove za održavanje sjednice. Radović je za petak zakazao 3 sjednice lokalnog parlamenta na kojima će se razmatrati poništenje zakona o slobodi vjeroispovijesti kao i inicijative Crnogorske DPS-a, SDA i nezavisnog odbornika Stevana Đakovića o razrešenju gradonačelnika Budve Marka Carevića kao i samog predsjednika parlamenta. A u svijetu je registrovano više od 5,5 miliona zaraženih koronavirusom, novi je bilans epidemije agencije France Press. Više od 2/3 zaraženih je u Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama. U svijetu je od koronavirusa umrlo više od 346 hiljada osoba. Broj zvanično zaraženih ne odražava realan broj inficiranih, pošto mnoge zemlje testiraju samo pacijente kojima je potrebno bolničko liječenje. Nastavak ili prekid takmičenja i broj klubova koji će naredne sezone igrati ABA ligu bit će odlučeno sutra na Skupštini regionalnog takmičenja. Spekuliše se da će čelnici ABA lige po uzoru na Euroligu objaviti kraj sezone.
Na sjednici će biti odlučeno hoće li biti ispadanja, proširenja ili će u oba ranga regionalnog košarkaškog takmičenja igrati ekipe koje su nastupale u ovoj sezoni. A sutra u južnim i centralnim predijelima malo do umjereno oblačno sa dosta sunčanih perioda, a na sjeveru promjenjivo oblačno, povremeno sa kišom, ponegdje i grmljevinom. Vjetar mjestimično umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura 4 do 16, najviša dnevna 26 stepeni. Bile su to najvažnije vijesti. Hvala na pažnji.